Selmo Cikutić, bivši ministar odbrane Bosne i Hercegovine, sa nama u nastavku emisije. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Negdje sam naišao na vaš stav kako je sva ova kriza koja se pojavila prije nekih desetak dana i kulminirala u Bosni i Hercegovini, u stvari bio pokušaj SNSD-a, predvođenog Miloradom Dodikom, da dobije još nešto od koalicijonih partnera. Šta je pokušao i hoće li to dobiti? Pa, nisam siguran da je to baš najbolja interpretacija, ali u suštini mi imamo jednu seriju postupaka SNSD-a kojima se nastoji iz postojećih aranžmana političkih, zakonskih, ustavnih, eliminisati ono što SNSD-u ne odgovara, a ostaviti ili čak popraviti ono što im odgovara. Princip takozvanog švedskog stola. Tako je. Kao da se zaboravlja da je Dejtonski mir postignut na jedan vrlo težak način sa jako puno kompromisa sa svih strana. U toj atmosferi, na taj način da svi dobijaju približno jednak stepen satisfakcije ili praktično približno jednak stepen frustracija, se puno toga napravilo iza rata. I može se steći dojam da SNSD odstupa od tog principa ako se snaga jednog političkog aktera ili nekog liderstva pokazuje time što on može blokirati neke procese. Time se ne pokazuje snaga, time se suštinski pokazuje slabost. U suštini ovdje bi svako mogao ko je nosilac vlasti. Apsolutno, dakle, o tome se radi. Prema tome, snaga političkog djelovanja u Bosni i Hercegovini se može pokazati na način da se kreiraju rješenja koja će biti prihvatljiva za sve aktere u Bosni i Hercegovini. Vrlo ih je teško definisati, ali taj princip etničke demokratije, princip građanske demokratije, princip entiteta konstitutivnih naroda, građana koji se ne identifikuju ne sa jednim od tri konstitutivna naroda, ali u svakom slučaju samo rješenja koja su opšte prihvatljiva Bosnu i Hercegovinu mogu voditi naprijed. Uprotivno, to bi značilo minimum zajedničkih stavova, ali mi se čini da ovdje političari, ne samo SNSD, nego i drugi, nekako traže prvi osnovni razlog da dođe do tenzija. Teško se oteti tom utisku. Pa dobar je to dojam. Neka rukovodstva funkcionišu u tom mehanizmu krize bolje, jer homogeniziranjem svojih glasača ili svog etnosa protiv prijetnji koje dolaze s druge strane, dobijaju se pozicije, dobija se vlast i ostaje se na vlasti. Međutim, sve te kombinacije nekih politika ili nekih ideologija, bilo kako orijentiranih protiv nekog drugog unutar Bosne i Hercegovine, neće dugoročno proizvesti nikakvo rješenje, nikakvu stabilnost, niti bilo kakav ozbiljan progres. U Bosni i Hercegovini, po dobro provjerenim historijskim formulama, rješenja koja približno jednako konveniraju svim građanima, odnosno svim etničkim grupama u Bosni i Hercegovini, mogu proizvoditi napredak. Bosna i Hercegovina ima taj kapacitet. U protivnom, narod na svim stranama, evo sad da se ne bi shvatilo tendencioznim, neću naglašavati gdje više, gdje manje, ali narod reaguje na postojeće politike na način da jednostavno odlazi iz Bosne i Hercegovine. Pritom, ekonomski razlozi, odnosno zapošljavanje kao jedan od ključnih ekonomskih motiva, po mnogim istraživanjima ne spada u prva dva ili tri razloga zbog kojih mladi ljudi najobrazovaniji, najreproduktivniji, najpotentniji napuštaju ovu državu. Oni to rade jednostavno zato što ne žele da se identifikuju s takvim politikama. Neće da budu dio ovog sistema. Neće da budu dio konflikta. Jer ove politike proizvode konflikte, a narod od svojih lidera očekuje da proizvode rješenja. Da pronalaze rješenja i to kompromisna. Kad smo kod tih rješenja, koliko je u stvari sve do njih, koliko ima uticaja sa strane? Ima li ovo što se trenutno dešava u Bosni i Hercegovini refleksija iz političkog okruženja? Apsolutno. Dakle, od
još od vremena Rišeljea imamo na površini, naravno to je postojalo i ranije, ali on to vrlo lijepo definirao svojom mudrošću da u međunarodnim odnosima pravo ima onaj koji ima moć. Oni koji imaju moć ili su imali moć su kreirali mir na način da i dalje utiču na taj mir, na održavanje tog mira i mehanizme održavanja tog mira. U okviru takvog rješenja ključne ovlasti OHR-a su izuzete od predsjedništva, Ustavnog suda i parlamenta Bosne i Hercegovine i dati OHR-u. Imamo već dobru deceniju. Ali nemamo reakcije tog OHR-a. Pa nemamo. Nemamo adekvatne reakcije, da kažemo tako. Mnogi su očekivali da će ona biti možda rigoroznija u datom trenutku. Ostalo je na pisanim saopštenjima. Pa vidite, mi imamo za sad zabrinutost, imamo vrlo blage intervencije OHR-a i ne treba samu poziciju prvog čovjeka ili sam ured OHR-a ovdje u Sarajevu posmatrati kao najodgovorniji. Postoje politike, postoje centri moći koje stoje iza tog OHR-a. Ja bih tu ipak kazao, postoje evropski centri moći, jer očigledno da Sjedinjene države utiču na rad OHR-a u jednom pozitivnom smislu i one jedine ovdje preduzimaju korake koje su na nivou zahtjeva situacije. Preduzima Rusija, ali vrlo često u pravcu daljeg destabiliziranja stanja, iako ja mislim da Bosna i Hercegovina nužno ne treba Rusiju posmatrati kao protivnika, ali se evropske države tu često drže rezervirano. Napravile su ozbiljne propuste u rješavanju krize u Bosni i Hercegovini, odnosno rata u Bosni i Hercegovini. Imaju sad mogućnost da poprave vlastitu poziciju, pa čak do nivoa utiska koji imaju u okviru svojih nacionalnih javnosti u svojim zemljama, jer su te politike u evropskim državama rezultat jedne evropske politike koja je označila promjenu svijeta. Živjeli smo do kraja hladnog rata jedan eurocentrični svijet, gdje su centri svih domena moći i svih svjetskih zbivanja bili u Evropi. Od tog vremena kad su ti evropski centri moći preuzeli da se bave načinom rješavanja krize u bivšoj socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, pogotovo u Bosni i Hercegovini, ne samo da su doveli u pitanje kredibilitet i poziciju Evrope, odnosno Evropske unije koja je u to vrijeme nastala iz Evropske zajednice, nego su i Ujedinjene nacije dovele skoro do nestanka. Da, mnogo je tu različitih interesa, mnogo je različitih zemalja, to treba posmatrati iz tog ugla. Hoću da vas pitam nešto drugo. Mnogi u Bosni i Hercegovini za ovu posljednju krizu negdje krive i Beograd, krive Srbiju. Iako Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, insistira na striktnom poštovanju Dejtonskog sporazuma. Takve poruke smo dobijali posljednjih dana. Davno smo mi stekli jednu vrstu praktične mudrosti da lideri iz Beograda mjerimo po onome što rade, a ne po onome što pričaju. Ja bih volio da su takve izjave predsjednika Srbije kredibilne. Nažalost, on te izjave relativno često ponavlja i svojim ponašanjem još češće pokazuje da on suštinski ne stoji iza njih. I možda nas i ne brine toliko sama pozicija Beograda koliko nas brinu ponašanja i držanja nekih evropskih centara moći. I mislim da je to je stara formula. Nisu ni Milošević ni Tuđman krenuli u avanturu u Bosnu i Hercegovinu bez saglasnosti, bez podrške nekih evropskih centara moći. I slične se politike ponavljaju i danas. Da, kad smo već kod toga, SNSD u ovom pohodu na promjene zakona o Ustavnom sudu ima podršku HDZ-a. To je jedna poprilično potrošena formula i ona, nažalost, može samo trošiti vrijeme dalje u Bosni i Hercegovini. Ona ništa dobro ne može donijeti. Ona ne može dovoljiti. Ni jedna kombinacija 2:1, 1:2, samo rješenja koja su opšte prihvatljiva mogu Bosnu i Hercegovinu voditi naprijed. Mogu garantirati stabilnost, mogu garantirati sigurnost, razvoj i prosperitet. Sve drugo je svjesno vođenje mehanizma krize prema višem stepenu zaoštravanja, manjem stepenu zaoštravanja, ali ja u te
u te formule jednostavno. Pazite, mislim, imate rješenja koja su sastavni dio jednog teško postignutog paketa i oni ne žele da raspakujemo paket i da razmatramo sve te aspekte. Oni bi ostavili sve ono što im odgovara, a uzeli ono, izvadili ono, mislim, to je smiješno očekivati, da će probosanske političke snage, odnosno one promirovne, pronapredne, prihvatiti jedan takav pristup. Je li ulazak Bosne i Hercegovine u NATO rješenje koje bi ove političke krize svelo na minimum? Ili bi one nastavile se i u takvim okolnostima? Pa ta kvazi dilema NATO ili nešto drugo stoji na površini. Šta je to drugo na kraju krajeva? Stoji na površini nekoliko godina, ali niko do sad ništa ozbiljno nije ponudio što bi moglo biti alternativa NATO. Evo, ja se mogu... opcije koja se pominjala kao vojna neutralnost? Ta vojna neutralnost je nešto što je praktično neizvodivo, čak i teorijski, a praktično da ne govorim. Zbog čega? Pa zbog toga što Bosna i Hercegovina u situaciju kakvom jeste, unutar države, u neposrednom susjedstvu, u odnosu međunarodnih aktera, nema mehanizme da pokrene zahtjev za za institutom međunarodne neutralnosti. Kao što ni Srbija, koja deklarativno govori o tome da je vojno neutralna. Dakle, Srbija nije ni pokrenula postupak, a kamoli ušla u proces valorizacije tog njenog zahtjeva. I objektivno oni koji poznaju institut mehanizma neutralnosti ili institut neutralnosti kao politički, vojni, sigurnosni, pravni i tako dalje, znaju da to ovdje u Bosni i Hercegovini jednostavno nije moguće niti razmatrati. A o tim benefitima ulaska u NATO, evo, novi ministar odbrane Bosne i Hercegovine, Sifet Podžić, nedavno je ovdje u našoj emisiji rekao kako Bosna i Hercegovina NATO-u ne može ponuditi mnogo. Nismo vojno jaki, nemamo ni jaku ekonomiju da bismo ulagali u nabavku oružja i koje čega, ali imamo jedan resurs, a to su ljudi. Kakva je to poruka? Vidite, ja mislim da možda u ovom trenutku neulazak Bosne i Hercegovine može da proizvede na prostoru Bosne i Hercegovine i možda što je još bitnije u regionu, puno ozbiljnih problema i mislim da je za NATO daleko praktičnije i trezvenije razmatrati Bosnu i Hercegovinu kao svoju članicu sa svim dobrim i lošim stranama takvog rješenja, nego ostaviti jedno otvoreno pitanje i neizvjesnost njenog eventualnog neprijema kao neki mogući scenarij. Ja se ne bih baš složio da osim ljudi, Bosna i Hercegovina ima značajne komunikacijske i integracijske kapacitete. Bosna i Hercegovina predstavlja jednu tačku spajanja kultura, civilizacija, religija, ekonomija, prošlosti i budućnosti, Oksidenta i Orijenta, Azije i Evrope. Bosna i Hercegovina može da bude kulturološka, civilizacijska, ali i ekonomska kapija za neke velike islamske ekonomije na jedan način na koji to ni jedna druga država regiona, pa ni Evrope, ne može da napravi. Da, ali koliko je to interesantno Sjevernoatlantskom vojnom paktu? Sjevernoatlantskom vojnom paktu kao jednoj najfunkcionalnijoj i najuspješnijoj međunarodnoj organizaciji u modernoj historiji nešto tako i tekako jeste značajno. Zato što NATO ima sve kompleksniji pristup konceptu sigurnosti. NATO je jedna vrlo dinamična političko-vojna organizacija koja se bavi praktičnim aspektima mira, stabilnosti i nekog nošenja sa raznoraznim sigurnosnim prijetnjama. Ti konflikti na nekim civilizacijskim, kulturološkim i drugim osnovama su jedna dinamična sfera moderne sigurnosti koja se onda povezuje i sa nekim pitanjima organiziranog kriminala i korupcije i međunarodnog terorizma. I NATO integriranjem
tih komunikacijskih potencijala Bosne i Hercegovine u svoje mehanizme sigurnosti na svom prostoru i šire, što je očigledno sve više sfera interesovanja samog NATO-a, može time dobiti jedan značajan benefit. Da bi se to desilo, moramo imati unutrašnji konsenzus u Bosni i Hercegovini. To hoću da vas pitam. Je li ono što smo poslali u Brisel, taj konsenzus, je li to AMP nazvan drugim imenom i koliko smo u ovom trenutku daleko od pristupanja NATO-u? Pa ja mislim da je tu najmeritornije mišljenje samog NATO-a, koji je kazao da je za NATO to dokument koji je on očekivao. I to mislim da je jedno mudro rješenje kojim NATO pokazuje svoju spremnost da pobjedi Bosna i Hercegovina, da pobjede ključni akteri u Bosni i Hercegovini i da niko ne bude poražen. Ali mislim da učesnici takvih rješenja trebaju biti dosljedni svojih uloga u svemu tome. Teško jer su pričali jedno, neki ja radili drugo, tako da... Pa ja mislim kako biti dosljedan u takvim okolnostima? Vidite, ja mislim da pojedini lideri sami sebe dovedu do nemogućih situacija. I onda im neki drugi akteri međunarodnih odnosa ili organizacija pomažu da izađu, ali ja mislim da ne može vama niko pomoći ukoliko vi sami sebi ne želite pomoći. I to je jedno univerzalno pravilo. Da, kad smo kod toga, onim što je poslato u Brisel, kako god se zvalo, negdje je planirano i dakle, knjiženje perspektivne vojne imovine na Bosnu i Hercegovinu, iako evo, čujemo ponovo kako do toga neće doći. Što smo čuli u Bosni i Hercegovini, ali se ipak mnoge stvari dešavaju na jedan način koji konvenira sa nekim civilizacijskim normama, sa nekim demokratskim principima, sa nekim reformskim praksama modernih zemalja koje iz jednog tranzicijskog svijeta postaju članovima razvijenih, demokratskih i progresivnih euroatlantskih integracija. Tako da ja mislim ono što su obaveze preuzete mnogim zakonskim rješenjima, mnogim međunarodnim aranžmanima će prije ili kasnije biti realizirane ili bi njihovo odnosno odustajanje od njihove realizacije proizvelo ozbiljne sukobe ili konflikte. Ja mislim da nemamo goriva za konflikte, nemamo ni razloga za konflikte i prije mislim da će neučestvovanje u tim promjenama proizvoditi izolaciju, odnosno isključivanje onih koji u tom mehanizmu ne učestvuju, nego odustajanje od tih mehanizma. I samim tim vraćamo se negdje na početak priče koliko je ova kriza koja se dešava u Bosni i Hercegovini u stvari bila nekima povod, odnosno način da skrenu pažnju upravo sa tog programa reformi koji im je postao preteško breme u datom trenutku s obzirom na povike iz opozicije u Republici Srpskoj. Znate šta, ja kao vojnik znam za jedan izraz nekog taktičkog ili operativnog maskiranja. Da biste spasili jednu poziciju, vi proizvodite problem ili neku drugu poziciju. Mislim da se to kod nas relativno često dešava. Ja neću baš da ulazim u suštinu mehanizma krize koji neko pokušava da izazove, ali mogu da vam kažem da je Bosna i Hercegovina preživjela daleko ozbiljnije situacije, ozbiljnije krize, ozbiljnije pokušaje proizvođenja krize. Mi smo stalno u krizi, i tako da... Ja mislim da ćemo relativno brzo govoriti o prošloj krizi. Biće neka druga sigurnost, mislit će nešto. Ja. Mnogo vam hvala što ste danas bili naš gost. Hvala vam na poziv. Selma Cikotić, bivši ministar odbrane Bosne i Hercegovine, bio sa nama u Danu uživo. Slijede reklame, a potom i naredne priče.